pristup podacima građana koji se nalaze u bazi Ministarstva unutrašnjih poslova. Tako je sudija Podgoričkog osnovnog suda Simo Rašović opet odlučio da poništi sporazum Agencije za nacionalnu bezbjednost i Ministarstva unutrašnjih poslova. Zaposleni u MANS-u podnijeli su prije nekoliko godina tužbu protiv AMB-a i MUP-a, tražeći da se proglasi ništavnim tajni sporazum između ta dva državna organa. Viši sud ukinuo je prvu presudu sudije Rašovića, ističući da to što tajni agenti imaju pristup podacima građana koje posjeduje policija, može biti u interesu nacionalne bezbjednosti i da treba jasno utvrditi da li je to miješanje u prava građana legitimno. Rašović je međutim opet utvrdio da je sporazum nezakonit i istakao da zakon o AMB-u u vrijeme zaključenja spornog sporazuma uopšte nije propisivao mogućnost da se zaključi takav sporazum. Po mišljenju suda, ovim sporazumom omogućava se visok stepen proizvoljnosti u postupanju tužene i njime se naprosto daje takva mogućnost, a što je u direktnoj suprotnosti sa odredbama Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, te odredbama Ustava, piše između ostalog u novoj presudi. Predsjednik Kotorskog